Novom Pazaru je preko 23.000 zvanično prijavljenih kao nezaposleni i preko 40% njih čine lica sa završenom osnovnom školom. Posao građevinskih radnika je najtraženiji od strane poslodavaca, ali nedostaju i profesori muzike i historije. Bez obzira što ih ima na tržištu rada, traženi su dobri ekonomisti, pravnici, inženjeri, zanatlije, svi oni koji su stručni i hoće da rade. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, duže od godinu dana posao čeka oko 80% nezaposlenih. Trećinu nezaposlenih u Novom Pazaru čine mladi, uglavnom sa srednjom školom, koji ne mogu da pronađu posao po želji i u struci za koju su se školovali. PR filijale u Novom Pazaru Aida Bojadžić ocjenjuje za BH televiziju da bez obzira na povećanje broja stanovnika i što nije bilo stranih investicija, broj nezaposlenih u Novom Pazaru stagnira zbog nefinansijskih i finansijskih mjera aktivne politike zapošljavanja. Što se tiče Nacionalne službe za zapošljavanje, negde smo mi upravo usmereni na sve ove kategorije i sve mere koje sprovodi Nacionalna služba upravo direktno targetiraju podsticanje zapošljavanja mladih sa osnovnom školom, mladih kao kategoriju mladih lica do 30 godina i dugoročno nezaposlena lica. Tako da, imajući u vidu da je grad Novi Pazar već ogroman grad preko 120.000 stanovnika i da mi imamo visok prirodni priraštaj, mi bi možda mogli očekivati veću brojku nezaposlenih, ali kažem vam, jednim izuzetnim predanim radom uz pomoć kako ne finansijskih, tako i finansijskih mera aktivne politike zapošljavanja, mi se trudimo da ta brojka stagnira. U toku prošle 2023. godine u Novom Pazaru posao je dobilo blizu 4.000 ljudi, a preko Nacionalne službe za zapošljavanje, koja ima ulogu i posredovanja, 2.700 nezaposlenih je došlo do posla. Nacionalna služba ne vrši direktno zapošljavanje. Mi se, znači, pridržavamo svih onih zakonskih regulativa i procedura. I osnovna uloga Nacionalne službe jeste posredovanje u zapošljavanju. Znači, mi smo ta sprega između nezaposlenih i poslodavaca s druge strane i nekako mi radimo u kontinuitetu informisanje lica i obavljamo individualne razgovore, upućujemo lica na sve te prijavljene potrebe od strane poslodavaca, edukujemo lica, finansijski potpomažemo, znači to je jedan ceo set ogroman set raznovrsnih mera koje Nacionalna služba sprovodi. I mi možemo reći da je ove godine, odnosno prošle godine, u 2003. godini, znači zaključno sa 12.2003. pa sigurno preko 600 lica zaposleno posredstvom finansijskih, samo finansijskih mera aktivne politike zapošljavanja, a oko 6.700 lica je uključeno bilo u različite mere aktivne politike zapošljavanja. Pomoćni građevinski radnici, rukovaoci građevinskih mašina, tesari, zidari, zanatska zanimanja, radnici u proizvodnji namještaja, kuhari, konobari su najtraženiji. Istovremeno je veliki broj onih koji se redovno javljaju na posao. Nedostaju profesori tehnologije, muzičke kulture, historije. Posao brzo pronalaze licencirani inženjeri i programeri, dizajneri tekstila. Bez obzira na struku i diplomu, traže se oni koji znaju i hoće da rade. Kvalitet obrazovanja, znanje, dodatno znanje i veštine koje lice imaju presudno prilikom zapošljavanja. Tako da, bez obzira, kažem vam, da li imamo ili nemamo tog zanimanja, mi možemo u svakoj struci reći da su neophodni kvalitetni kadrovi. Kadrovi koji posjeduju konkretna znanja i veštine koje su stekli putem formalnog obrazovanja, ali i dodatna znanja koja će svakako olakšati našim poslodavcima, jer je prosto proces takav da se vrši brza industrializacija, brza modernizacija i da svi traže gotovog radnika. Program Prva plata u Novom Pazaru se sprovodi već 4 godine. Ove godine je kod poslodavaca, uključujući javni sektor, na period od 9 mjeseci angažovano 1750 mladih ljudi. Nacionalna služba za zapošljavanje početkom aprila raspisuje javne pozive za poslodavce i nezaposlene. Poziva ih da posjete filijalu i zaprate taj poziv preko kanala komunikacije na društvenim mrežama. Odaj kraj, Mara, šarena se hara.
bosanskog jezika učim najljepše pjesme i priče bošnjačkih književnika. Bosanski jezik, temelj našeg identiteta. Bošnjačko nacionalno vijeće.